Evo, tu smo u Koprivničkom studiju s našim poznatim skladateljom. Dalibor Grubačević je s druge strane predstavit će nam svoj zadnji uradak. Pa reci nam nešto, o čemu se radi. Pa radi se evo o ovome tu, to je LP ploča, vinil. To je jedna, ne bih rekao kompilacija, ali neke skladbe koje sam imao koje nisu nikad objavljene do sad, u zadnjih 6 godina, a pisani su za neke od izvođača naših renomiranih i orkestre, Zagrebačka filharmonija i Zagrebački solisti. I nekako sam vidio tu potrebu da to objavim, pa mi je i Cantus tu izašao, izdavačka kuća u susret. Tako da smo nekako skupa napravili taj LP i digitalno izdanje. O kakvim se skladama radi? Pa to su zapravo uvjetno rečeno kao klasika, makar radi se tu i stilski je širje područje, ima tu i etno elemenata, pogotovo čardaš suita za gudače koja je preizvedena baš 2021. za Dan grada u Koprivnice. Kod nas u Domoljubu tu elemenata iz Podravine, Međimurja. Tako da ima, stilski je različito, zato se i zapravo zove kao gravitacije, jer nije jedna gravitacija, nego gravitiram na više mjesta. Cijela B strana, kak si rekao, ovoga nosi neku dodanu vrijednost, znači ona je u kompletu odsvirana od Zagrebačke filharmonije. Pa da, zapravo B strana je cijela koncert live, izveden je prošle godine u veljači. Tu je solist Krunoslav Babić, za njega se napisao tu glazbu, taj koncert za tubu i orkestar. Zagrebačka filharmonija je izvela, Alan Bjelinski je dirigirao s orkestrom i bilo je zapravo vrlo dobro. Snimka je jako dobro ispala, pa eto, činilo mi se zgodno da se to i objavi ovako u obliku albuma. Album možemo skinuti u digitalno, jel? Po mogućnosti na torrentima, skinuti, šalim se naravno. Ima ga na streaming servisima, a ima ga i na online shopu kao vinil na Cantusovim stranicama. Mislim da ga čak i u Zagrebu ima u Bogovićevoj ulici, a moguće da će ga biti uskoro i u šarem dućanu Koprivnici zakupiti koji primjerak, tako da je to prilika ako neko želi da ima takvu glazbu. Nije teška glazba, obećajem za svakoga, gotovo za svakoga.